Vrijeme je za pregled dnevne štampe. Ja ću na početku samo da pročitam glavne naslove, a onda ćemo da pređemo i na komentarisanje, da vidimo naslovnicu vijesti. Dok su kazne blage, žestoko se udara. Osumnjičeni za nasilje nad dvojicom tinejdžera iz Bosne i Hercegovine, Božidar Kaluđerović, 18-godišnji, zadržan je nakon saslušanja. Četvorica maloljetnih nasilnika puštena su kući. Protiv skoro 2600 maloljetnika u proteklih 10 godina podnijete su prijave za neko od krivičnih djela. Ostali naslovi u vijestima. Poslanici vlasti traže da nadležni ispitaju navode Katnića, javna pričaonica ili odavanje tajne. Službeni stanovi, čeka se tužilac, moguća i iseljenje. Nakon žalbe branilaca Mila Božovića, navodni vođa Kavačkog klana se ne pominje u rješenju o pritvoru predsjedniku opštine Budva. Zvicer nestao, Ojdenić i ekipa ostali. O tome pišu vijesti. Da vidimo i naslovnicu današnjeg dnevnih novina Dan. Tužilaštvo kaže od 2014. godine su formirala 232 predmeta protiv službenika, policije i zatvora. Za godinu identifikovano 67 policijskih batinaša. Enormna zarada od igara na sreću u prošloj godini, vlasnici kladionica zaradili 34 miliona. Koalicija DF, Demokrati i SNP nikako da izabere sekretare, Zetani nakon pola godine nema opštinsku vladu. Ekonomski analitičar Novak Svrkota smatra da uprkos usporavanju u martu, inflacija i dalje predstavlja ozbiljan izazov. Visoke cijene obaraju standard građana. O tome, dakle, piše Dan, da vidimo i naslovnicu današnje Pobjede. Dok region bruji o napadu na maloljetne sarajevske sportiste u baru, jedan od aktera nasilja snimao sebe u policijskoj stanici i slao video u kojem navodi da ipak nisu prošli nekažnjeno, prečicom od nasilništva do kriminala. Ratislav Kačer, ministar vanjskih i evropskih poslova Slovačke, poručuje da je nezamislivo i neprihvatljivo da se pobjeda političkog favorita slavi uz četničke pjesme. Milatoviću će biti teško da uvede zemlju u EU, a da se oslanja na one koji su okrenuti Moskvi. Crna Gora ima zaštićenih svega 26 kulturnih dobara. Neefikasnost Uprave za zaštitu kulturnih dobara i Ministarstvo kulture dovela su do katastrofalnog stanja u oblasti baštine. O svemu tome piše današnja štampa. Sa nama ovoga jutra je Miloš Vukanović iz CEMIA i on će komentarisati glavne društveno-političke teme. Miloše, dobro jutro i hvala što ste izdvojili vrijeme za nas. Evo, dakle, prethodnih dana se o tome govori i naslovnice jutros, vršnjačko nasilje. Dok su kazne blage, žestoko se udara. Protiv skoro 2600 maloljetnika u proteklih 10 godina podnijete su prijave za neko od krivičnih djela. Imamo i u Danu, dakle, dok se u Podgorici čeka nova odluka tužioca zbog nasilja nad gimnazijalcima, na Cetinju jedni protestuju, drugi ispisuju djecu iz škole. I Pobjeda kaže prečicom od nasilništva do kriminala. Pa evo, tamo smo izašli iz izborne utakmice i tih tema koje su nas opterećivale. Vratili smo se na društvenu realnost koja je, nažalost, opterećena ovom temom koja nije jednostavna da se radi o vršnačkom nasilju, nego takva sociološka pojava produkuje dubljih društvenih kriza. Znači, pošto imali smo zadnjih par dana pomalo priču o tome koliko je država zakazala, koliko su institucije zakazale, naravno, prije svega pozadina je ta. U zadnjih 20 godina, očigledno, one državne institucije koje su trebalo naše mlade građane da usmjere određenom pravcu, apsolutno su izgubili svoju funkciju, to jest odnosno u velikoj mjeri ne obavljaju svoju funkciju. Samim tim dolazi do pojave određenih subkultura kod mladih koji, nažalost, rezultiraju agresivnošću. Međutim, agresivnost kod mladih nije samo jednostavno pojava toga što naš obrazovni sistem i naši drugi sistemi jednostavno ne rade svoj posao na način koji bi trebali, odnosno ne pripremaju ih na savremeni svijet u kojim bi oni trebali da budu funkcionalni građani. Očigledno da imamo sad slične pojave kao što smo imali 90-ih, jer zaboravljamo da određene, da kažem, devijacije društvene koje sada vidimo već su se dešavale u našem društvu prije nekih 30 godina, kada smo imali ne slične
nešto sličnu političku situaciju, ali jesmo imali društvene krize. Očigledno da kod nas u periodima društvenih kriza postoje određeni elementi koji promovišu ovakva devijantna ponašanja, a ukoliko mi trenutno ne možemo da reagujemo na to, da mi momentalno možemo da promijenimo naš obrazovni sistem, naš zakonodavni sistem, a veoma je problematično da ovih dana nismo čuli izjave predstavnika tih sistema, možemo da utječemo na neko drugo, to je da pokažemo, da ukažemo konkretno što je to u našem društvu dodatno izaziva ovakve pojave. A što je to po vašem mišljenju? Koje su to? Veoma je simptomatično da smo imali ovakve pojave 90-ih i da su oni nakon određenih političkih promjena jednostavno počele da se smanjuju i vremenom nestale. Kao što rekao, trebamo prije svega obratiti pažnju na to što utiče na formu, ukoliko državne institucije ne oblikuju svijest naših mladih, neko ih oblikuje, a očigledno se radi o nekom vaninstitucionalnom oblikovanju, prije svega govorimo o medijima. Sada se ogradim. Kod crnogorskih medija nije toliko primjetan određeni narativ koji utiče na pojavu ovakve subkulture, ali ipak moramo biti svjesni da ti narativi dolaze iz regiona. Da imamo očiglednu medijsku zastupljenost, agresivnost, vulgarnog, ekstremističkog izražavanja, koji očigledno da ima uticaj na našu mladu populaciju. I ono što prvo možemo da kažemo jeste, očigledno, kao i 90-ih, imamo pojavu takvih narativa i da makar na to možemo da reagujemo preventivno. I prvo, da ukažemo kao sistem, kao društvo i kao država i kao civilni sistem, kao mediji, na medijskoj sceni očigledno postoje određeni programi koji i tekako izazivaju agresivnost kod mladih. Govorim pre svega o realitim programima, o muzici, o nekakvoj subkulturi koja i tekako za njih 5-6 godina oblikuje mlade ljude da veličaju i kriminal i agresivnost i određene forme ponašanja koje apsolutno nisu primjerene. Ono što je također malo bitno, moramo kazati da ono što su pokazalo 90. jeste iza toga, zapravo iza sve te agresivne subkulture, donekle jesu postojali makar dio državnih sistema tih država u kojima je ono postojalo. Kao što rekao, u Crnoj Gori u medijima, u lokalnim medijima nije primijetno da imamo produkciju takvog sadržaja, ali u regionu jeste. Interesantno da su isti karakter u regionu 90-ih koji su bili tada na vlasti i sada su na vlasti. Tako, prije nego što otvorimo priliku potrebnu priču o reformi zakonodavstva, o tome zašto naš školski sistem ne priprema mlade za budućnost, za život u 21. vijeku, ajmo da se ne pravimo naivni i da ne ukazujemo na to da imamo iste paralele ponašanja medijske scene kao 90-ih i da moramo da reagujemo na to. Makar na to za početak. Da zaštitimo u najmanju ruku omladinu od negativnih uticaja kojim nam se, ukoliko već ne nastaju u Crnoj Gori, prelevaju se spore. Druga stvar, i ono što je bilo zaprepašćujuće ovih dana, jeste bila sama izjava jednog od ovih aktera koji se obraćao nekoj svojoj publici. Tako, samim tim i očigledno imamo publiku za takvu vrstu ponašanja u tim generacijama i očigledno da su za to, da se te informacije i da je ta publika prisutna na društvenim mrežama. Još jedno je pojava s takvih subkultura, devijantnih subkultura, nije ništa neobičajno, ali jeste da mi apsolutno nemamo ni jedan element sistema koji na to reaguje. Tako da, problem crnogorskog društva jeste ta nevjerojatna inertnost da kad nam se pojavi problem, mi nama prvo treba od par nedelja počnemo da pričamo o tome, pa onda ćemo za koji mjesec početi da reagujemo. Ne možemo to da radimo. Očigledno, ovaj problem, kao što je naveo i Dan kada je naveo ove brojke, postoji već nekoliko godina i očigledno da će biti samo gori ukoliko se hitno ne reaguje, da li je to prije svega sa školskim policajcima, ali prije svega prije nego što dođe do zakonodavne promjene, sa promjenom opšte društvene klime. Prije par nedelja, ako nije mjesec dana, bili su protesti protiv ovog nasilja i nisu oni tekako nešto previše bili prihvaćeni u društvu da je to neka potreba. Znači, mi moramo da imamo opšti društveni narativ da su takvi protesti i borba protiv toga opšte potrebni. Ako mogu samo da ispričam nešto, jednu pojavu od prošle godine, bio sam učesnik jednog istraživanja u kojem smo razgovarali sa mladima, prije svega do 18 godina i od 18 do 25 godina. I suštinski bilo je pitanje što bi želeli da vidite u javnom medijskom prostoru, koji bi to program bio za vas. I naravno, uvijek kad imate tako grupe mladih, uvijek imate različita mišljenja, pa je potrebno da se mladi otvore, da popričaju o tome, da suštinski izdaju svoj stav. U obje grupe, prije nego što je počeo razgovor, rekli su program o vršnjačkom nasilju i program o mentalnom zdravlju.
Iznenađujuće, obje grupe mladih su momentalno to rekle, bukvalno unisono. Tako da mislim da mi kao društvo, pogotovo stare generacije, nismo svjesni kroz što prolaze naši mladi u svijetu kakvom oni žive i koliko je naš sistem otuđen od svijeta u kojem oni trebaju da žive. Tako da nije samo vršnjačko nasilje, to je očigledno i veliki izazovi sa mentalnim zdravljem koji se mladi suočavaju, a koji očigledno moraju biti povezani. Nastavit ćemo mi i kasnije priču o vršnjačkom nasilju kada uključimo koleginicu Mariju Radović. Sada da pređemo i na ove ostale teme. Evo možemo ovo, Milatoviću će biti teško da uvede zemlju u EU, a da se oslanja na one koji su okrenuti Moskvi. Polako ulazimo u izbornu priču za 11. jun i naravno će jedan značajni fokus biti na pokret Evropa Sad, koji se očigledno javlja kao primarna politička struktura u Crnoj Gori. Ove i ovakve izjave suštinski stoji za toga da Evropa Sad još uvijek mora da se dokaže da su njene suštinski programski ciljevi pristup Evropskoj uniji. Da napomenem, na pobjedničkom govoru na kraju predsjedničkih izbora gospodin Jako Milatović, i predsjednik Crne Gore, rekao je da je njegov cilj da bude dio programa koji će 5 godina uvesti Crnu Goru u Evropu. Međutim, i ono što je bilo očigledno, on je na vlasti došao i uz podršku struktura, a kojih je nemali dvocifren procenat u Crnoj Gori, a koji apsolutno ne samo da ne žele da budu dio Evropske unije, već su kontra svih vrijednosti te asocijacije. Ne samo to, već govori se o strukturama koji su i tekako relativno do skoro bile jako, jako otvoreno proruski i proputinovski nastrojeni. U trenutnoj geopolitičkoj situaciji zasnivati svoju podršku na EU priči, a imati podršku takvih struktura je problematično. Tako da suštinski izazov Evrope sad pred sljedeće parlamentarne izbore jeste da ubijedi i veći dio populacije Crne Gore i političku scenu, a i zapadne partnere, da oni zapravo jesu 100% privrženi evropskom putu i da to što su oni ostvarili pobjedu na osnovu podrške anti-EU struktura je bila samo trenutna politička igra i da apsolutno oni neće ostupiti toga cilja. Moram samo dodatno da napomenem da pogotovo građani koji trebaju da ocijene iskrenost ovakvih razgovora uvijek obrate pažnju pre svega na neki narativ koji vidim da moguće pomalo raste u Crnoj Gori, a to je da mogućnost ne ulaska EU nije neka katastrofalna stvar. Naravno, smo da toliko dugo u toj evropskoj čakonici i da već taj eurointegracijski proces traje toliko dugo. Želim samo da pomenem građane da ukoliko određena vlast nije sposobna da nas uvede u Evropsku uniju, ta vlast nije sposobna da izvrši temeljne i veoma potrebne društvene reforme. Znači, naš put ka EU zavisi o mogućnosti da naša politička elita i mi kao društvo se transformiše da budemo evropska država. Možemo imati nešto malo bolje plate, ali bez suštinskih društvenih problema mi nećemo imati stabilan sistem koji će dugoročno osigurati stabilnost i kvalitetan život građana Crne Gore. Tako, ukoliko konstatujete da određeni političari kažu, počnu da se opštavaju da suštinski ta Evropa nam nije toliko potrebna, znači da oni jednostavno nemaju kapaciteta niti želje da promijene naš državni sistem, da se suoče sa vladavinom prava, sa koruptivnim aktivnostima, sa kriminalom i da nas uvedu u EU. Predsjednik opštine Budva je, dakle, uhapšen, njemu određen pritvor 30 dana u istražnom zatvoru. Međutim, ta činjenica je paralisala rad lokalne administracije. U najvećim problemima našao se sekretarijat za zaštitu imovine. Budvu nema ko da zastupa. Malo mi je naivna ta priča, jer imamo dozvoljeno hipotetičku situaciju da bilo koji predsjednik opštine Crne Gore iz bilo kojeg razloga bude spriječen da obavlja svoju funkciju. Ne mora da bude ovaj konkretan razlog, nego može biti jedan od mnogih, što to znači da onda te opštine moraju da stanu. Tako da, nažalost, mislim da se radi o novoj političkoj igri i o ucjenama lokalne vlasti, to jest odnosno DF-a, na lokalnom nivou, a i na državnom nivou, gdje jednostavno želi da sanira veliku političku štetu koja će im nastati hapšenje Mila Božovića i suštinski da ucijeni, odnosno da zaustavi prenos bilo kakvih ovlašćenja na neku drugu osobu ili na nekog od svojih koalicijalnih partnera u Budvi. Moram iskreno priznati da je dosta razočaravajući odnos DF-a ka svemu ovome. I izjave koje smo čuli, naravno, oni ne mogu da se odreknu
tako jednostavno istaknuo člana svoje partije koji je do skoro bio poslanik u Skupštini Crne Gore. Naravno, još uvijek ne znamo da je taj čovjek kriv, to je na pravosudnim organima da kažu. Međutim, ipak ne možemo da se ponašamo kao da je ovo mala stvar i kao da gospodin Božović je tu neka žrtveno jagnje nekih međunarodnih spletki ili tako dalje, tako dalje. Svako mora da prihvati političku odgovornost za ono za što se zalaže, jer ne mogu političke partije suštinski samo da profitiraju, a da ne snose odgovornost onoga trena kada se desi ovako nešto. Hvala vam mnogo, Miloše, na izvanom vremenu i komentarisanju glavnih naslova. Hvala vam na pozivu.